svojoj duhovnoj deci, monaštvu, sveštenstvu i vernom narodu, eparhije Raško-Prizrenske i Kosovsko-Metohijske u egzilu, sve radosni i vaskrsni pozdrav. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Vaskrsnuši Isus od groba, kao što je prorekao, dade nam život večni i veliku milost. Koja radost, koja sladost obuhvata danas svaku pravoslavnu i hristočežnjivu dušu, braćo i sestre. Jer posle tamne noći Velikog petka i Golgote rodi se sunce pravde iz Hristovoga groba i obasja svu vaseljenu. Zbi se slavno i nebivalo čudo, tačno onako kao što je Gospod u više navrata nagoveštavao i preskazivao svojim učenicima, govoreći im da će se Sin čovečji predati u ruke ljudske i ubiće ga, i pošto ga ubiju, ustaće treći dan. U vaskrsenju Hristovom sadržana je i osmišljena sva istorija roda ljudskog u celini i istorija i smisao svakog čoveka ponaosob. Od Adama do Hrista smrt je carovala nad rodom ljudskim. Od Hrista pa nadalje kroz svu budućnost i svu večnost caruje život večni. Vaskrsenjem svojim Gospod je iz pakla izveo rod ljudski i uveo ga u raj, i smrti ga iščupao i uzneo u besmrtnost. Gospod je izništavila i nebića vaskrsao ljudsko biće u život večni. Gospod je oteo čoveka od đavola i dao ga u zagrljaj Bogu i kroz to mu dao sve ono što je i obećao, što oko ne vide, što uho ne ču i što u srce čoveka ne dođe, dao mu je život večni, istinu večnu, pravdu večnu, ljubav večnu, radost večnu. Zato je vaskrsenje Hristovo praznik nad praznicima i slavlje nad slavljima, kao što se peva u divnim crkvenim pesmama na ovaj veliki dan. Sveta paskalna radost obasjava naša srca, zagreva naše duše, krepi nas i bodri usred gomile zemaljskih briga, stradanja i gonjenja, nepravdi i nasilja. Danas se radujemo jer se na nama ispunjuju reči blaženstava koje je Gospod izgovorio u svojoj čuvenoj besedi na gori. Blago vama ako vas uzasramote i usprogone i reku na vas svakojake rđave reči, lažući mene radi. Stradali smo na raspetom Kosovu i Metohiji punih 11 godina sa svojim narodom i svojim svetinjama. Stradamo i danas prognani sa Kosova i Metohije, zajedno sa vama, decu naša duhovna, i podnosimo sve tuge i nevolje izgnaničkog života, krepljeni verom u Vaskrsoga Gospoda, verujući da ako stradamo sa njim, da ćemo sa njim i sa vaskrsnuti u posljednji dan. Pamtimo njegove reči izgovorene u molitvi Ocu svome nebeskom. Oče, hoću da oni koje si mi dao budu tamo gde sam ja. Mnogi ove reči Spasiteljeve razumeju jednostrano, očekujući da će sa Gospodom biti samo u njegovoj slavi, u večnom carstvu njegovom, u budućem blaženom životu. To je jedno sebično i hrišćanima nedostojno poimanje i tumačenje reči Hristovi, zaboravajući da Gospod od nas očekuje da budemo sa njim i u njegovom stradanju,
poniženju i raspeću, da treba da ga pratimo na svim putevima njegovim sa verom i nadom da će taj naš život sa Hristom i u Hristu po milosti njegovoj biti krunisan i večnim biti sa njim vaskrslim i večno živim u njegovoj slavi i večnom blaženom životu. Istu pouku i poruku daje nam iz svoga životnog iskustva i sveti apostol Pavle, govoreći da nam kroz mnoge nevolje valja ući u carstvo nebesko, jer svi koji pobožno hoće da žive u Hristu Isusu bit će gonjeni. Istinitost ovih reči potvrđuje celokupna istorija Crkve Hristove u proteklih 2000 godina, jer nam svedoči da su najveći pravednici i ugodnici Božji, poput svih svetih apostola, svetog Jovana Zlatousta, Atanasija Velikog, do svetog vladike Nikolaja Srpskog i prepodobnog oca Justina Ćelijskog, bili gonjeni i zlostavljani. Svi ovi divni svetilji Božji svojim životnim iskustvom i primjerima svedoče istinu naše narodne mudrosti, da vaskrsenja ne biva bez smrti, ni uskrsa bez velikog petka. Ta vera i to saznanje i nama je, draga deco duhovna, izvor nade i utehe na našem trnovitom izgnaničkom putu, jer nas uverava da će i naše stradanje i naš golgotski put imati svoj završetak u našem svenarodnom vaskrsenju, obnovljenju i duhovnom preporodu. Srbi su danas, braće i sestre, kao istinite sluge Hristove, kao Hristoduli i Teoduli, sa njim Gospodom našim u stradanjima na Golgoti, rasijani i zagubljeni po svim narodima, a mnogi od nas i sahranjeni u raznim znanim i neznanim grobovima rasutim širom sveta. I upravo to naše stradavanje i saraspinjanje Gospodu jeste ono što nam daje nadu da tvrdo verujemo da ćemo sa njim biti i u carstvu njegovome posle sveopštog vaskrsenja mrtvih. Toj našoj nadi mi još te živi priložimo i svoj trud u propovedanju i svjedočenju istine, boraj se za istinu i veru pravoslavnu, koji je od Gospoda preko svetih apostola i svetih otaca primila, drži, čuva i propoveda jedna sveta, saborna i apostolska crkva Hristova, u kojoj živimo i u kojoj se spasavamo. Ostanimo u toj veri i toj nadi i potrudimo se da život naš bude bogougodan, nepostidan, miran, kako bismo dobar odgovor dali na strašnom sudu Hristovom. Sa takvim mislima i takvim molitvenim željama mi vam, deco naša duhovna, i ovoga puta želimo obilje paskalne duhovne radosti, nade i trpljenja, pozdravljajući vas još jednom sve radosnim drevnim pozdravom. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Vaš u vaskrsom Gospodu Isusu Hristu, molitvenik i dobroželatelj Artemije, episkop Praško-Prizrenski i Kosovsko-Metohijski u egzilu.